U pripremama bogatog novogodišnjeg programa u Banja Luci ove godine pomogla je kompanija Emtel. 31. decembra za najmlađe biće upriličena dječja Nova godina, dok je večer rezervisano za nastup Aleksandre Radović, Dušana Svilara, Tijane Dapčević i Lukijana Ivanovića. Pravoslavnu Novu godinu Banja Lučani mogu proslaviti uz koncert Bijelog dugmeta, a povodom Dana Republike koncert grupe Legende. Grad će za ove proslave izdvojiti 35.000 maraka, a ostale troškove pokriće Emtel. To je, ja mislim, najbogatiji program do sada koji je obezbijeđen unazad niz godina za 31. decembar, u kojem nastojimo da konkurišemo i nekim gradovima u komšiluku koji daleko više ulažu i daleko duže vremena pripremaju same novogodišnje praznike. Mi delimo sudbinu pre svega grada Banja Luke, jer je Emtel sedište naše kompanije u ovom gradu, što ne znači da zaboravljamo i druge krajeve Republike Srpske. Mislim da Banja Luka konačno dobija proslavu kakvu zaslužuje kao glavni grad.